4. avgusta, to je nedelja, startovat ćemo sa petom po redu Kačamakijadom. Program je gotovo identičan s tom razlikom što imamo nekih novina u okviru našeg programa. Dakle, u 12 sati startuje regata od Tešice do Moravskog Vujmira. Istovremeno ćemo imati i defile članova motokluba iz Aleksinca. Ova aktivnost će trajati negdje do 15 časova, da bismo u 17 časova imali otvaranje takmičenja i istovremeno takmičenje u prosejavanju brašna. Nakon toga će biti i takmičenje u kuvanju kačamaka. Odmah da kažem da imamo dosta veliki broj prijavljenih takmičara. U ovom momentu čak imamo 15 ekipa i pojedinaca koje će se takmičiti toga dana. Takmičenje će trajati negde do 19 časova, da bismo u 19 časova počeli sa kulturno-zabavnim programom, u okviru koga ćemo izvršiti nagrađivanje i pohvaljivanje svih onih učesnika, kao i onih koji su osvojili prvo, drugo i treće mesto u jednoj i drugoj disciplini. Nakon toga, u okviru tog termina imat ćemo bogat kulturno-zabavni program koji ćemo realizovati uz pomoć tri kulturno-umetnička društva i uz pomoć naše omladine koja je pripremila određeni deo programa.